U jednom kraju Novog Beograda, popularno nazvanom Fontana, već 20 godina dešava se nešto lepo i važno. Kako za najmlađe, tako i za one malo starije. To je Fontana sportsko leto. A ovog jutra sa mnom je spiritus moves ove manifestacije, gospodin Filip Janoš. Filipe, dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Dobrodošli. Evo, usudit ću se kažem da je Fontana jedan od najlepših krajeva u Beogradu. Imam lični interes, ali hajde da ne dođe do bitke između krajeva u Beogradu. Nešto lepo što se dešava, što upravo najavljamo, je na programu u junu, ali smatram da nije zgoreg da se i ovako rano sastanemo, upravo zato što su počele prijave za turnir. Dakle, hajde da ljudima objasnimo šta je to sve što čini Fontana sportsko leto i ko tu sve može da učestvuje. Naravno. Pa pre svega, Fontana sportsko leto predstavlja svojevrsni festival sporta, Novobeogradski festival sporta, rekreacije i kreativnog stvaralaštva. Mi smo kao manifestacija prepoznati kao od izuzetnog značaja za društvenu zajednicu od strane Ministarstva omladine i sporta, Gradskog sekretarijata za omladinu i sport, Gradske opštine Novi Beograd, Fudbalskog saveza Srbije, Fudbalskog saveza Beograda i Saveza za školski sport Srbije. U program cele manifestacije uključeno je više sportova takmičarskog karaktera, rekreativnog karaktera. Imamo i razne školice za decu, radionice, kao i humanitarne akcije i jednu ekološku akciju. Šta imamo sve od sportova? Dakle, to nije samo fudbal. Ljudi koji su prolazili proteklih 20 godina, pored su i vidjeli da se tu igra neki fudbal, ali nije samo fudbal. U početku je bio sve počelo od fudbala 1995. i dosta dugo je to bio samo fudbal. Od 2010. smo pokrenuli ovaj, da kažem, koncept kao sportskog leta. Fudbal kao nosilac cele priče. Znači, mi imamo preko više od 1100 takmičara samo u kategoriji fudbala. Znači, to su deca od 7 godina pa čak do veterana. Fudbal se deli na 4 turnira, bi mogli da ga podelimo. Nosilac cele priče jeste Fontana Kup, kao najpoznatiji i najjači turnir u malom fudbalu na području Beograda, možda čak i Srbije. Tu imamo 32 seniorske ekipe, igra se Liga Kup sistem, 5+1 je, lopta je petica, to je bitno da nije standardni futsal turnir, tako da i drugi mogu da rekreativci da dobiju priliku da... Možda treba da kažemo da je 2012. i 2013. nominovana od strane FSS-a kao UEFA. Kako da ne. Znači, mi smo tada prepoznati od strane FSS-a kao izuzetno značajan projekat za bazični fudbal. Znači, nominovani smo zvanično kod UEFA za 2012. i 2013. godinu. To nam je zaista onako bitna stavka i time se dosta ponosimo, jer u suštini ovo je baza odatle i nastaju budući kvalitetni sportisti, ali ja volim da kažem pre svega dobri ljudi, kvalitetni koji će sutra da budu, kako se zove, da nastave neki od njih celu priču i tako dalje. Kod dobrih ljudi, izvinjam se što prekidam, upravo ide i za nas, gledalci mogu da vide ovaj košarkaški turnir. Dakle, to je jedna zanimljiva stvar, da u pitanju humanitarni košarkaški turnir. Ono sam lažni ja, sa brojem 79. Da, i ja sam dobio informaciju da je vas Gerić markirao, ali u stvari to... Ja sam podmetnuo mog brata, on se profesionalno bavio košarkom, jer nisam mogao da stignem zbog obaveza, ali tu su učestvovale razne javne ličnosti. Tu je bila koleginica Kristina Radenković, zatim Andrija Gerić, Zoran Kesić. Jeste, zaista super priča. Prošle godine smo krenuli kao pilot projekat, ove godine nastavljamo još žešće sa tom pričom. Mi, znači, sportsko udruženje KMF Fontana Beograd, zajedno sa udruženjima mladih večernja škola, došli smo na ideju i pokrenuli taj projekat i super je bio odziv prošle godine. Ove godine očekujemo još veći odziv. Tu je u planu i neka fudbalska utakmica isto humanitarnog karaktera. O tome će sve biti naknadno javljeno. U svakom slučaju, ja bih se osvrnuo još dalje na sportski program. Mi tu imamo 4. po redu festival odbojke za juniorke. To su devojčice od 1999. godina, 1999. godište i starije, 2000, 2001. i 2002. i mlađe. Imamo tekvondo kup, u jednom danu 60 takmičara, malih tekvondista se takmiči, zaista širok program sportski. Odlično. Evo za sam kraj samo da kažemo, dakle, to je kao jedan mini sportski centar na otvorenom. Dođite na Fontana sportsko leto. Početak je? Početak je 5. jun, trajamo do 21. juna. Odlično. Kako ljudi da se prijave? Još nije kasno, tek su počeli prijave. Da, naravno. Znači, mogu da se prijave putem kontakata sa sajta fontanakup.com i putem naše Facebook stranice Fontana sportsko leto. Odlično. Hvala, Filipe. Hvala vama. Vidimo se tamo.